Danas je u Šidu održana poslednja sednica u ovoj godini Skupštine opštine Šid. Na samom početku današnjeg zasedanja odbornici su usvojili dnevni red od 42 tačke, među kojima je bila i poslednja izmena odluke o budžetu za 2022. godinu. Proistekao je iz procene prihoda koji će se realizovati, odnosno ostvariti do kraja godine i njihovog rasporeda na rashode koji su neophodni za izvršenje do kraja 2022. godine, kao i preuzimanje obaveza po istim. Nivo sredstava koji je opredeljen je 1.744.870.000 dinara. U tekuću budžetsku rezervu izdvojeno je, odnosno do kraja godine, neraspoređeno 12 miliona dinara, a u stalnu budžetsku rezervu 500.000 dinara, tako da svi raspoređeni rashodi iznose 1.732.370.000 dinara. Ovu odluku možemo smatrati prečišćenom odlukom za 2022. godinu i zaokružiti praktično funkcionisanje, mada imamo obavezu da je dostavimo Ministarstvu finansija kao i svaku prethodnu. Odbornici su danas usvojili programe poslovanja za 2023. godinu javnom preduzeću Zavod za urbanizam, javnom komunalnom preduzeću Standard i javnom komunalnom preduzeću Vodovod. JKP Standard se nalazi trenutno u dva velika projekta, odvajanje otpada, i poseban akcenat ćemo staviti na odvajanje otpada i dislociranje deponije, privremene deponije koju trenutno imamo u našem mestu. Pored tog projekta imamo u planu i u sljedeći projekat koji se odnosi na kompostiranje kućnog smeća. Za sve to smo pribavili određeni broj osnovnih sredstava kamiona, a u narednom periodu, odnosno u 2023. godini, planiramo da idemo u istom pravcu, odnosno da osavremenimo naš kako vozni park, tako i ljudstvo koji će raditi na datom projektu. Pored toga, u 2023. godini predviđeno je kompletno završavanje projekta sa Japancima, tako se to kod nas u narodu zove, projekat sa Japancima koji se odnosi na izgradnju transfer stanice na trenutno lokaciji deponije. Isto tako ćemo pružiti, počinjemo sa pružanjem usluge sahranjivanja, odnosno preuzimamo upravljanje svim seoskim grobljima na teritoriji opštine Šid. Za sve ove poslove smo planirali iznos od 269 miliona dinara, prihodi su planirani na realnoj osnovi u odnosu na prihode koje smo ostvarili u 2022. godini, troškovi će biti usklađeni sa prihodima. U obrazloženju svog programa poslovanja direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod najavio je i značajne investicije u idućoj godini. Što se tiče investicija, planom je predviđeno sanacija hidroizolacije rezervoara za vodu u Šidu. Neophodna nam je hitna sanacija kako ne bi došlo do konstruktivnog oštećenja objekta. To nam je jedna od većih investicija u toku sledeće godine, jako bitna za nas jer ćemo realizacijom te investicije obezbediti normalno snabdevanje vode Šidom narednih možda 40 godina. Što se tiče još nekih stvari u vezi investicija, planirano je sanacija ispod cevi, ispod pruge. Imamo također problem jedan tamo koji treba da rešimo i uradit ćemo jedan prelaz preko potoka Šidine u ulici Svetog Save. Objedinjena rasprava vodila se o finansijskim planovima za svih 19 mesnih zajednica, koje je obrazložila Slađana Merdanović, izvršilac za poslove mesnih zajednica, ističući da su oni usklađeni sa planiranim opštinskim budžetom i da ukupna vrednost iznosi 53 684 100 dinara. Potom je usledilo usvajanje programa rada za 2023. godinu, Narodnoj biblioteci Simeon Piščević, Muzeju naivne umetnosti Ilijanum, Kulturno-obrazovnom centru, Galeriji slika Sava Šumanović, Centru za socijalni rad, Turističkoj organizaciji Šid, Ustanovi za fizičku kulturu i sportsku rekreaciju Partizan i Predškolskoj ustanovi Jelica Stanivuković Šilja. Na današnjoj sednici odbornici Skupštine opštine Šid usvojili su odluku kojom će vrtić korigovati cene svojih usluga, pa će tako cena celodnevnog boravka za dete sada iznositi 5.000 dinara, poludnevnog 1.000, a celodnevnog predškolskog 3.181 dinar. Usvojeni su i finansijski planovi za 2023. godinu direktnih korisnika javnih sredstava i doneta odluka o pristupanju i izradi lokalnog plana upravljanja otpadom na teritoriji opštine Šid za period od 2023. do 2032. godine.